Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije, lider naprednjaka Aleksandar Vučić, obavestio je predsednika Evropske narodne partije Jozefa Dola da neće ići u Zagreb, gde će se 20. i 21. novembra održati kongres EPP-a, prenosi Blic. Aleksandar Vučić Jozefu Dolu u pismu zahvalio na pozivu da se obrati kongresu 20. novembra u Zagrebu, na koji je pozvan kao predsednik Srpske napredne stranke. Rekao je da je pripremio ozbiljnu analizu događanja u regionu, kao i onoga što bismo svi zajedno morali da učinimo u narednom periodu. Ipak rekao je da poslednjih nedelja traje prava medijska haranga u gotovo svim hrvatskim medijima protiv njegovog dolaska. Ministar unutrašnjih poslova Nebojša Stefanović izjavio je da su pripadnici policije u današnjoj akciji zaplenili 77 kg čistog heroina i uhapsila tročlanu organizovanu kriminalnu grupu. Pripadnici uprave kriminalističke policije nastavljaju sa sjajnim rezultatima i beskompromisnom borbom protiv trgovine narkoticima. Potvrda toga je i današnja akcija u kojoj su pripadnici policije zaplenili čak 77 kg najčistijeg heroina i uhapsili tročlanu organizovanu kriminalnu grupu koja se sumnjiči da je distribuirala heroin širom naše zemlje, rekao je Stefanović, saopštio MUP. Danas je svetski dan osoba sa dijabetesom. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, dr. Milan Jovanović Batut, približno 710.000 odraslih osoba ima dijabetes. Pri tome, 465.000 ili nešto više od 8% stanovništva zna za svoju šećernu bolest, a još 245.000 osoba nema postavljenu dijagnozu i ne leči se. Bez obzira što je bolest odavno poznata, može se nazvati oboljenjem savremenog doba, budući da je najčešće prouzrokovana savremenim načinom života, od kojih su najčešće nedovoljna fizička aktivnost, nepravilna ishrana, gojaznost i izloženost stresu. Na teritoriji Srema, Južne Bačke i Srednjeg Banata više od 1100 dece i mladih smešteno je u preko 700 hraniteljskih porodica. 11-dnevna obuka za buduće hranitelje iz Srema održava se tokom novembra u Staroj Pazovi u organizaciji Novosadskog centra za porodični smeštaj i usvojenje. 17 budućih hranitelja u narednom periodu u okviru obuke Sigurnim korakom do hraniteljstva, koju realizuje Novosadski centar za porodični smeštaj i usvojenje, biće osposobljeno za ovu ulogu, a najveće interesovanje vlada u Staropazovačkoj opštini. U opštini Stara Pazova trenutno je 65 dece smešteno u 43 hranitelja. Hraniteljske porodice, razvoj kompetencija hranitelja, životne krize i obrasci funkcionisanja porodice, prava deteta, gubici, kontinuitet života deteta i njegov identitet, porodično vaspitanje, zaštita deca od zlostavljanja i zanemarivanja i izgradnja partnerskog odnosa teme su 11-dnevne obuke u Staroj Pazovi koja se održava tokom ovog meseca. Srpska pravoslavna crkva obeležava praznik posvećen Kozmi i Damjanu, u narodu poznat kao Vračevi ili Vrači. Ovi sveci se smatraju zaštitnicima lekarske profesije. Prema predanju, svetitelji su pomagali, lečili, ne tražeći za uzvrat ništa radi dobitka i bogaćenja, već Boga radi, pa su u narodu poznati kao sveti besrebrnici. Svoju esnafsku slavu kao i godišnjicu osnivanja danas su obeležili lekari i medicinsko osoblje Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj presecanjem slavskog kolača u prostorijama Doma zdravlja u Staroj Pazovi. Običaj i verovanje vezani za trudnoću i rođenje deteta tema je predavanja koje je održano u Staropazovačkoj biblioteciji, na kojem je govorila kustos etnolog u Zavičajnom muzeju u Rumi Jelena Arsenović. Šta trudnica sme, a šta ne bi smela nikako da radi i kako znati da li žena nosi muško ili žensko dete, samo su neka od pitanja koja pokreće predavanje koje je održano u Staropazovačkoj biblioteciji u saradnji sa turističkom organizacijom opštine. Saradnja ove dve ustanove je intenzivnija od polovine ove godine, kada su u prostoru biblioteke izloženi najstariji kuvari Evrope, među kojima i prvi srpski iz 885. godine. U holu pozorišne sale u Staroj Pazovi sutra će biti otvorena izložba fotografija pod nazivom Moskva, Sankt Petersburg. Autor izložbe Branislav Pilipović ovom prilikom predstavit će se staropazovačkoj publici kao književnik, jer će istovremeno biti promovisano i nekoliko njegovih knjiga. Događaj počinje u 19 sati. Sutra suvo, uz delimično razvedravanje, vetar slab i umeren, prepodne severni i severozapadni, minimalno 12, maksimalno dnevno 19 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.